Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Današnja tema je Slovenija i njeno članstvo u Evropskoj uniji, odnosno nastavljamo onu prethodnu tribinu gde je bilo reči o putu Slovenije, kako je ona postala članica, a danas će po starom dobrom običaju biti reči o tome kako je iskoristila ovih 20 godina članstva. Upravo 1. maja, dakle pre dve nedelje, se obeležavalo zvanično dve decenije od članstva 10 država koje su tada postale članice, među kojima je i Slovenija. I drago mi je da je baš ova slovenačka priča dospela da bude prezentovana u periodu u aprilu i maju, baš kada je prava godišnjica. Zašto mi je drago da je baš Slovenija? Zato što je Slovenija, pored toga što je bivša republika naše zajedničke države, i važno je njeno članstvo zato što je jedna od onih država koje intenzivno guraju članstvo zemalja regiona Zapadnog Balkana. Dakle, upravo zbog toga mi je i posebno zadovoljstvo što baš nakon dve decenije njihovog članstva govorimo o tome kako je nekada najrazvijenija republika SFRJ iskoristila svoje članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, ono na osnovu čega ću pratiti kako su slovenački građani gledali i gledaju danas na članstvo, odnosno na prednosti i nedostatke članstva njihove države u Evropskoj uniji, pratit ću kroz istraživanja Eurobarometra, to su one istraživanja javnog mnjenja koje se rade na nivou Evropske unije, a i šire, dakle i države kandidati ulaze u taj u ispitaničku grupu. Tako da to će nam biti glavni alat za tumačenje šta se događalo u Sloveniji tokom ove dve decenije na osnovu promjena u stavovima, odnosno percepciji građana Slovenije o njihovom članstvu. I to sve, naravno, se menjalo pod uticajem kako domaćih, tako i spoljnih faktora, odnosno determinanti. Ono čime bih počela jeste da je 2004. kada je postala članica, Slovenija gajila jako visoka očekivanja o tome kako bi ona mogla da iskoristi svoje članstvo, posebno u pogledu visine brutodruštvenog proizvoda. U tom trenutku Slovenija se nalazila na 79% brutodruštvenog proizvoda proseka Evropske unije, odnosno na prosek Evropske unije. Međutim, razočaravajuća stvar je ta što je dve decenije kasnije ona na 92%. Prvi podatak je iz 2021. tada je bilo 90%, a najnoviji podatak za 2023. kaže da je na 92% brutodruštvenog proizvoda. Dakle, kakva su bila očekivanja, realnost ipak nije potvrdila ta očekivanja. Danas ću vam pokušat ću da vam predstavim zašto Slovenija nije ispunila sva ta velika očekivanja koje je imala u pogledu, naravno, ovih ekonomskih pokazatelja, gde je najvažniji pokazatelj upravo taj brutodruštveni proizvod po glavi stanovnika. Odmah nakon što je postala članica, dakle samo u prvih mjesec dana od članstva, Slovenija je započela proces ulaska u mehanizam deviznog kursa. To je zapravo predvorje eurozone. I ona je već 28. juna pristupila mehanizmu deviznog kursa. Sljedeće važno dostignuće za Sloveniju u tom trenutku jeste bilo to što je na sednici Saveta za opšte poslove i spoljne odnose decembra iste godine, dakle 2004. predstavljen novi oblik predsedavanja, odnosno predsedništva Evropskom unijom. To je ono što je sada već poznato kao trojka i što je već dve decenije poznato kao trojka. I Slovenija je imala čast da bude član te prve trojke, dakle po tom novom sistemu, da bude član prve trojke zajedno sa Nemačkom i Portugalijom. Odluka da Slovenija predsedava, i ta trojka se desila 2008. godine, dakle ta odluka da Slovenija predsedava Unijom 2008. godine je naravno podstakla domaću elitu da krene što pre sa pripremama za ovo predsedavanje. Dakle, Slovenija je bila prva država
među novim državama članicama koja je bila predsedavajuća savetom ministara, odnosno Evropskim savetom. I ona se naravno, kako je bilo i očekivano, pokazala dobro u tom svom prvom predsedavanju, kao dobro organizovana funkcionalna zemlja, sposobna da iznese sve te izazove koji se postavljaju pred jednu državu koja predsedava tim ogromnim aparatom Evropske unije. Ipak, u očima nekih slovenačkih posmatrača, odnosno komentatora, tom njenom prvom predsedništvu, a i onom drugom koje je usledilo 2021. Su date neke ozbiljne zamerke u smislu, bez obzira što je organizacija bila dobro pripremljena, zamerke se odnose na to što su po njihovom mišljenju postale praznine u ostvarivanju slovenačkih nacionalnih interesa tokom tog predsedavanja. Kažem, to se ponovilo i 2021. kada je Slovenija bila drugi put na čelu Europske unije u svojoj dosadašnjoj istoriji članstva u Uniji. I sa organizacione tačke ona je naravno bila odlična, bez obzira što su joj otežavajući faktor, kao veliki otežavajući faktor, je bila pandemija, odnosno problemi vezani za COVID-19. Njena glavna ambicija vezana za to drugo predsedavanje 2021. je bila da postavi pitanje proširenja na Zapadni Balkan ponovo na vrh agende, odnosno da otvori tu diskusiju o proširenju. Ona je ipak uspela, uprkos zamoru od proširenja koji dugo godina vlada među velikim brojem država članica Evropske unije po pitanju proširenja na Zapadni Balkan, ali uspela da organizuje jedan summit tokom svog predsedavanja Evropska unija i Zapadni Balkan, i to u oktobru 2021. Iako je na tom summitu još jednom potvrđena evropska perspektiva za region, Unija se, nažalost, nije obavezala na neke konkretne vremenske okvire u vezi sa pristupanjem, čemu se, naravno, Slovenija nadala. To je bio njen glavni cilj tokom predsedavanja. I izrazita podrška proširenju Evropske unije na region Zapadnog Balkana ostaje prioritet spoljne politike Slovenije, bez obzira na političku orijentaciju, odnosno bez obzira na vladu koja se nalazi na koja je izabrana u Sloveniji, odnosno njen sastav u smislu političkih partija. Iako podrška Evropskoj uniji od strane njenih građana nikada nije pala na, tokom ove dve decenije, uslovno da kažemo, na kritičan nivo, te brojke upravo odražavaju reakcije javnosti na konkretne EU politike i neke konkretne krize i događaje koji su u vezi sa Evropskom unijom. Pa tako, nakon uspešnog referenduma o članstvu koje je održan 2003. godine, dakle prethodio je članstvu kao što znamo i bio jako veliki odziv, odnosno jako veliki procenat glasova za članstvo Slovenije u Evropskoj uniji, 2004. godine, odmah nakon članstva, na anketama Eurobarometra, slovenački građani su u ogromnom procentu od 82% anketiranih izjavili da su ponosni što su deo porodice Evropske unije. I u tim prvim godinama posle članstva Slovenija je vrlo striktno sledila odluke, odnosno preporuke Brisela. Bile, da kažemo, figurativno pravi štreber od među državama, među novim državama članicama. Ona je to se naravno rezultiralo i time što je uspela prva među novim državama članicama da uđe u eurozonu. To se dogodilo već 1. januara 2007. godine. Dakle, ta njena ekonomska politika je u prve tri godine, od 2004. do 2007. bila apsolutno usmerena na ispunjavanje onih čuvenih kriterijuma konvergencije, dakle ne kriterijuma iz Maastrichta, nego kriterijuma konvergencije za ulazak u eurozonu. Ona je podnela program konvergencije odmah nakon nekoliko nedelja nakon što je postala članica, dakle nakon 1. maja 2004. godine. Dakle, u startu je već bilo planirano rano usvajanje evra. Videli smo u slučaju nekih drugih država da iako je bilo planirano rano usvajanje evra, to se ipak nije desilo tako rano kao što su te države planirale. Međutim, Savet Evropske unije je odmah, znači jula 2004. kad je ocenjivao ovaj program konvergencije koji je Slovenija podnela, on je ukazao na određene
neusklađenosti između slovenačkog zakonodavstva i evropskog sistema centralnih banaka i statuta Evropske centralne banke. Naravno, Slovenija je uspela da otkloni ove neusklađenosti, odnosno nekompatibilnosti, vrlo brzo u roku od 2 godine. Banka Slovenije, odnosno Slovenačka nacionalna banka, imala poseban tim koji je radio na prelasku na euro i koji je vodio računa i o formalnim pripremama i pravnim, kao i o komunikaciji sa širom javnošću, što je bilo jako važno da se javnost na adekvatan način obavesti, informiše, uputi u to šta će se desiti sa njihovom državom kada bude promenila valutu. U cilju je pripremljena i posebna publikacija za konsultacije sa građanima, dakle da bi se građani informisali, kao i poseban web sajt koji je bio u funkciji sve do od februara 2006. do juna 2007. dakle 6 meseci nakon što je prešla već na euro, gde su građani mogli da postavljaju konkretna pitanja koja su ih zanimala u vezi sa tim. U maju 2006. godine je komisija donela odluku da se finansijski sistem Slovenije da je u potpunosti, odnosno u velikoj meri integrisan sa širim finansijskim sistemom Europske unije i to je, kažem, značilo da je od 1. januara 2007. Slovenija ušla u eurozonu. Kakve su bile reakcije javnosti? Dakle, slovenački građani su vrlo pozitivno pozdravili ovu odluku. Njih 79% je smatralo da apsolutno nema sa tim problema. Samo 4% ispitanih je odgovorilo da je zabrinuto zbog promjena valute. Sam taj proces prelaska na euro je olakšala činjenica da su Slovenci već vrlo bili upućeni, odnosno upoznati sa evrom, ne samo zbog blizine Austrije i Italije, već i zbog toga što su mnogi od njih imali štedne račune upravo u toj valuti, a preduzeća su vrlo često navodila i druge cene za proizvode koje nude, naravno veće cene u evrima, za proizvode u evrima. To je dakle bio prvi značajan korak u integraciji Slovenije u Evropsku uniju. Drugi važan korak je usledio iste godine, dakle samo krajem godine, decembra 2007. je Slovenija postala članica Schengen zone. To je naravno dovelo do ukidanja graničnih kontrola sa Austrijom, Italijom i Mađarskom, dok je sa Hrvatskom na hrvatskoj granici kao spoljnoj šengenskoj granici morala da bude znatno ojačana kontrola. To je činjenica da je ušla u zonu Šengena, dodatno je povećalo osjećaj Slovenaca da je njihovo mišljenje važno, da se oni pitaju za odluke u vezi sa Evropskom unijom. Pa je tako na istraživanju iz 2008. godine čak 60% Slovenaca odgovorilo da je Evropska unija nešto pozitivno što se njima dogodilo, a prosek u tom trenutku za Evropsku uniju je bio 48%. Dakle, vidimo to slovenačko, da kažemo, uslovno rečeno, oduševljenje Evropskom unijom za nepune 4 godine nakon što je postala članica. Naravno, slovenačko predsedavanje koje je usledilo isto od 2008. godine je dodatno ojačalo tu percepciju i te stavove slovenačke javnosti. U narednim godinama je taj početni entuzijazam nestao usled prvenstveno spoljnih faktora, ali i nekih faktora unutrašnje politike. Prvi veliki spoljni faktor koji je uzdrmao stavove Slovenaca po pitanju Evropske unije jeste ekonomska i finansijska kriza koja je Sloveniju pogodila nešto kasnije nego ostale države, dakle nešto posle 2008. godine, kada se Sloveniji desila jedna vrlo do tada nezamisljiva stvar, imala je najozbiljniji pad svog brutodruštvenog proizvoda i to za 7,5%. Između 2004. i 2008. godine
slovenački izvoz je porastao sa skoro 13 milijardi na 20. 2009. je on pao na 16 i trebalo je čak dve godine da se vrati na nivo iz 2008. godine. Dakle, ovo su brojke koje govore o razmerama krize koja je nastupila, koja je pogodila Sloveniju. Ta dubina krize je, koji su razlozi zbog čega je Slovenija tako loše prošla u tokom ekonomske i finansijske krize, jeste, to sam prethodni put pomenula na kraju, to što je ona postepeno izabrala pristup postepenog preduzimanja strukturnih ekonomskih reformi tokom perioda tranzicije od socijalizma ka tržišnom kapitalizmu. Iako su čak i Evropska unija i Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj u više navrata upozoravale Sloveniju, njenu vladu, na taj nedostatak sveobuhvatnih strukturnih reformi koje su se odnosile na penzionu reformu, na reformu bankarskog sektora, zatim takođe visoko, u tom trenutku je bilo jako visoko državno vlasništvo u privredi, takođe se odnosilo i na poresku reformu. Ti predlozi su bili jako teški, uslovno rečeno da kažemo, za slovenačke vlade koje su u tom periodu bile aktuelne i one su prosto odbijale da takve zakonske predloge stavljaju u parlament na glasanje i samim tim su odlaganjem tih reformi doprinele ozbiljnim posledicama sa kojima se suočavala Slovenija tokom svetske ekonomske i finansijske krize. Pošto su te reforme, kažem, bile nepopularne, sve vlade su ih odlagale, do trenutka kada je nastupila kriza, kada je morao da se uspostavi jedan vrlo oštar i restriktivan program kako bi se izbeglo da se Slovenija pridruži one grupi najugroženijih država, najugroženijih u smislu pretnje od državnog bankrota. To su države članice u pogrednom nazivu PIGS grupe. To je Portugal, Italija, Grčka i Španija, engleska skraćenica, dakle PIGS. Kako bi se izbeglo to, usledilo je ozbiljno smanjenje budžetskih rashoda u različitim oblastima, zamrzavanje plata, razne druge restriktivne mere koje su bile odgovor na krizu i vrlo nepopularne, kao što sam rekla. I na taj način možemo da objasnimo političku nestabilnost slovenačkih vlada između 2012. i 2014. godine, kada čak tri uzastopne vlade nisu uspjele da završe svoj mandat. Koliko je ozbiljna bila kriza u Sloveniji, govori nam nekoliko pokazatelja. Prvi, da je 2009. godine zemlja zabeležila drugi najveći pad BDP-a u okviru Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj, država za koje su članice ekonomske organizacije, Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj, odmah iza Estonije. Ako se setite, poslednja u nizu baltičkih država o kojoj sam govorila je bila upravo Estonija i tad sam govorila da je Estonija imala najveći pad brutodruštvenog proizvoda. Dakle, Slovenija je bila na drugom mestu. 2016. godine je već taj nivo brutodruštvenog proizvoda i brutodruštvenog proizvoda po glavi stanovnika bio na nivou ostvarenom iz 2007. Dakle, sve ovo kada znate, odnosno kada znamo, onda možemo da shvatimo zašto Slovenija 2023. godine stoji na 92%, a zašto je počela sa 79%. Druge države su zabeležile veći rast u tom periodu, ali, kažem, ovi neki faktori su vrlo otežali slovenačko penjanje na toj lestvici najbogatijih evropskih država članica Evropske unije. Što se tiče stranih direktnih investicija, ona je bila pogođena, naravno, određenim kašnjenjima i to je bila pogođena više od ostalih zemalja članica, ali nešto kasnije ću reći nešto detaljnije o stranim direktnim investicijama. Većina najvećih slovenačkih izvoznika multinacionalne preduzeća jesu bile firme poput Merkura, Gorenja, Preventa ili Trima. One su i dalje poslovale pozitivno i u 2008. i 2009. godini kada je nastupila kriza, ali su zabeležile nižu prodaju. Slovenija je počela da gubi na atraktivnosti kao lokacija za strane investitore.
I domaće firme su mahom premestile svoje poslovanje i svoje aktivnosti u inostranstvo. Od 2008. godine je rastao broj, odnosno procenat stranih investitora koji su Sloveniju ocenjivali kao izrazito neatraktivnu investicionu lokaciju. 2012. godine čak 73% stranih direktnih investitora je reklo da je Slovenija neatraktivna i da se uslovi za ulaganje pogoršavaju, dok je 2013. čak taj procenat iznosio 84%. Dakle, to govori o nedovoljnoj atraktivnosti Slovenije kao države gde treba da dođu strane direktne investicije. Ove sve nepopularne politike koje sam pomenula su dosta uticale na percepciju javnog mnjenja, odnosno na javno mnjenje njihove stavove o i mišljenju o Evropskoj uniji, pa je tako istraživanje Eurobarometra iz 2014. godine donelo značajnu promenu u procentima. I dalje se 63% Slovenaca osjeća ponosno što su građani Evropske unije. Taj pad, dakle, za 20% u odnosu na 2010 godina pre toga. Ali je slika, odnosno imidž Evropske unije kod građana Slovenije dosta pao, jer je u 2004. bilo 62% građana koji su bili oduševljeni pozitivnom slikom Evropske unije. 2014. imamo svega 38% građana koji imaju potpuno pozitivnu sliku o Evropskoj uniji. U jednom drugom istraživanju, koje je rađeno iste godine, Slovenci su upitani šta oni misle ko je u boljoj poziciji da okonča ekonomsku i finansijsku krizu kroz uvođenje nekih efikasnih politika, da li Evropska unija ili njihova država. I Slovenci su odgovorili, 35% njih je reklo da je to Evropska unija koja može da efikasno završi krizu, a samo 17% je, odnosno duplo manje, je izjavilo da misle da njihova vlada može efikasnije da završi krizu, u stvari, reforme kojim bi se završila kriza. I to dovoljno govori o tome da su ipak građani Slovenije, čak i ako je opala ta pozitivna slika Unije, zadržali svest da neke stvari može efikasnije da završi Unija u odnosu na njihovu državu, koja se odnose konkretno na ekonomiju i finansije. Sledeći spoljni događaj, sledeća spoljna determinanta, odnosno faktor koji je takođe uticao na negativne stavove slovenačkih građana prema Evropskoj uniji, jeste migrantska kriza iz 2015. krize, kada je veliki broj migranata zapravo prešao Sloveniju i došao u Sloveniju na putu ka zapadnim zemljama Evropske unije, posebno kada je Mađarska zatvorila granicu 2015. godine. Slovenija je ostala kao glavna ulazna tačka u šengenski prostor. To intenzivno i masovno kretanje migranata kroz njihovu zemlju je izazvalo jaka antimigrantska osjećanja kod Slovenaca. Čak 73% njih je odgovorilo 2016. godine negativno na pitanje o potencijalnom doprinosu migranata slovenačkom društvu, a čak 40% je odgovorilo da njihova zemlja ne treba da pomaže izbjeglicama, odnosno migrantima. To iskustvo sa izbjegličkom krizom je navelo nekoliko zemalja članica, kao što nam je poznato, da promene svoje granične procedure ili da zatvore svoje granice. One koje su promenile svoje granične procedure, među njima je bila i Austrija, i to je direktno uticalo na slovenačke građane koji su prelazili svoju severnu granicu sa Austrijom, odnosno to su oni dnevni migranti, Slovenci koji su radili u Austriji, koji su svakodnevno mogli da prelaze taj granični prelaz da bi radili u susednim oblastima Austrije. To je sve zajedno dodatno uticalo na porast negativnih osjećanja, odnosno na porast skepticizma kod građana u pogledu toga da Evropska unija zapravo ne može efikasno da se izbori sa jednom krizom takvih razmera kakva je migrantska kriza bila u tom trenutku. To nam pokazuju i rezultati Eurobarometra iz 2017. kada je 45% slovenačkih građana
odgovorilo da je članstvo dobro za njihovu zemlju, a čak 41% je odgovorio da članstvo ne smatra ni dobrim ni lošim. I taj broj je značajno porastao u odnosu na 5% koliko je iznosio taj broj pre 3 godine. Sada je, dakle, 41% onih koji nisu sigurni da li je članstvo uopšte dobro za njihovu državu. 2017. godine se desio još jedan ključan događaj od koga su Slovenci zapravo imali velike očekivanja od Europske unije, to je nadali su se da će konačno biti rešen granični spor sa Hrvatskom, to je spor oko Piranskog zaliva, pod pokroviteljstvom Europske unije i aktivnostima njihove dve vlade. Slovenija i Hrvatska su se 2009. godine dogovorile da granični spor koji traje od 1991. i proglašenja nezavisnosti ove dve zemlje rešava ad hoc arbitražni sud. Odluka tog arbitražnog suda, koju je on doneo 29. juna 2017. Trebalo je da bude sprovedena do kraja iste godine. Međutim, Slovenija je prihvatila odluku, odnosno presudu, dok je Hrvatska odbila da prizna nadležnost tog arbitražnog suda. I početkom decembra 2017. slovenske novinske kuće, odnosno slovenački mediji, su objavljivali tekstove na temu da će tadašnji prvi potpredsednik komisije, Frans Timmermans, aktivno da se angažuje u ime komisije kao posrednik koji će da reši ovaj problem između dve zemlje. Prema pisanju njihovih medija, dakle, komisija je podržala arbitražni proces i sudsku presudu i očekivalo se da obe zemlje učine to, znači da sprovedu presudu. To je stvorilo utisak u slovenačkoj javnosti da Slovenija može da računa na dodatnu pomoć komisije u tim pregovorima o primjeni arbitražne odluke. Drugim rečima, Slovenija je očekivala da će institucije Europske unije da je podrže i da nateraju Hrvatsku da sprovede arbitražnu presudu. Umjesto toga, komisija je dala jednu manje više nejasnu izjavu o važnosti vladavine prava u Europskoj uniji, dok druge institucije Europske unije uopšte nisu reagovale po ovom pitanju i to je bio jedan značajan udarac za Sloveniju s ovim očekivanjima koje je imala, da kažem, da će da joj pomogne i da će da pogura odluku na njenu stranu. Ta odluka arbitražnog suda ni dan danas nije sprovedena, dakle, sa hrvatske strane. Tako da, i to je još jedan događaj, kažem, koji se tokom ove dve decenije dogodio, gde su Slovenci bili razočarani, uslovno rečeno, Europskom unijom. E sad, ono, dolazimo do 2021. godine, kada se beleži porast pozitivne slike, odnosno poboljšanje imidža Europske unije u očima slovenačkih građana. 82% anketiranih je izjavilo da su ponosni što su deo Europske unije, što su članice deo europske porodice, dok je 54% Slovenaca imalo pozitivnu sliku o Europskoj uniji. Šta se to dogodilo u međuvremenu što je promenilo, što je uticalo da se promene stavovi slovenačkih građana? Jedna od stvari koje su pozitivno uticale bila je znatno poboljšana komunikacija kako slovenačke vlade, tako i kancelarije komisije u Sloveniji u vezi sa doprinosima koje imaju kohezioni i strukturni fondovi Evropske unije u Sloveniji konkretno. Dakle, koje su to koristi koje država Slovenije je dobila iz kohezionih i strukturnih fondova? Vlada je želela da pokaže svoju efikasnost u procesu implementacije ovih fondova, naglašavajući koji su to sve projekti važni bili koji su dolazili iz kohezionih i strukturnih fondova. Ti napori da se ubede građani, odnosno da postanu svesni tog novca koji dolazi iz fondova i projekata koje se iz tih fondova realizuju. To su bili vrlo važni projekti, počev od biciklističkih ruta do puteva, renoviranja gradova, različitih društvenih aktivnosti, do nekih projekata koji su odnosili na konkretne društvene grupe poput mladih ili starijih građana Slovenije. Takođe, Kancelarija Evropske komisije je imala paralelno sa, znači, aktivnostima vlade Slovenije, svoju vrlo izraženu, odnosno aktivnu komunikacionu strategiju i
To je sve doprinelo da Slovenci shvate koje su to prednosti članstva u vidu tih konkretnih fondova i novca iz tih fondova. Slovenija je prvi put sprovela kohezionu politiku u periodu 2004-2006. I tada je ona bila posmatrana kao jedinstven jedan kohezioni region koji ispunjava uslove za cilj 1. Dakle, pomoć za konvergenciju, koja je cilj one regione koji su ispod 75% proseka brutodruštvenog proizvoda Evropske unije. Ta dostupna sredstva u tom periodu od 2 godine bila su 240 miliona evra. Neki projekti su već bili finansirani pre njenog stupanja u članstvo 2004. godine iz predpristupnih programa. Svaka naredna finansijska perspektiva, dakle svaki naredni finansijski ciklus, je donosio više novca iz kohezionih fondova Sloveniji, ali na početku su ti projekti koji su realizovani zahvaljujući tom novcu pogrešno pripisivani lokalnim samoupravama, jer su lokalne samouprave nekako zaboravile da predstave svojim građanima da su ti projekti na lokalnom nivou realizovani upravo i većinom od novca koji dolazi, odnosno sa 85% novca koji dolazi iz budžeta Europske unije, odnosno iz kohezionih i strukturnih fondova. U periodu 2014-2020, dakle to je bio pretposlednji finansijski ciklus, sada smo u novom finansijskom ciklusu, u šestogodišnjem, Slovenija je bila organizovana u 2 kohezionog regiona, dakle više nije bio jedan jedinstveni, nego je postoji region Istočna i Zapadna Slovenija u smislu finansiranja iz kohezionih i strukturnih fondova, pri čemu je istočni deo nerazvijeniji i više je ispod proseka brutodruštvenog proizvoda Evropske unije. U tom periodu, dakle između 2014. i 2020. Slovenija je dobila 3,3 milijarde evra iz strukturnih i kohezionih fondova i prema dostupnim podacima jeste činjenica da je zapadni region Slovenije 2019. već bio na 106% evropskog proseka, a istočni region je bio na 73% evropskog proseka. Tako da većina Slovenaca i dalje veruje da je članstvo Slovenije u Europskoj uniji bila dobra stvar i da su koristi koje je država dobila veće od povremenih nezadovoljstava, odnosno onih negativnih uticaja spoljašnjih faktora koji su remetili, odnosno smanjivali procenat onih koji su verovali da je to dobra stvar za njihovu državu. Dakle, slovenački političari su jednoglasni i jedinstveni po pitanju Evropske unije, oni su izrazito pro-EU, bez obzira na to koja politička partija vodi vladu. Slovenačka nacionalna stranka je jedna od retkih euroskeptičnih, izrazito euroskeptičnih partija, ali ta partija ima jako ograničenu podršku među stanovništvom, jer na poslednjim izborima, odnosno na izborima 2022. godine, nije dobila ni jedan mandat, odnosno ni jedno mesto u parlamentu. Sve političke stranke u Slovenačkoj narodnoj skupštini veruju da je članstvo u Europskoj uniji ključno za razvoj ekonomski i za bezbednost Slovenije i male su razlike u njihovom viđenju toga kako treba u budućnosti da izgleda slovenačko članstvo u Uniji. Socijaldemokratska stranka sa bivšim premijerom Janezom Janšom je smatrala da Slovenija treba da unapredi svoje odnose sa Višegradskom grupom V4, Poljskom, Češkom, Slovačkom i Mađarskom, kako bi zajednički imale veći uticaj na politike Europske unije. I upravo je to jedna od tih nijansi kako gledaju slovenačke partije na buduću ulogu Slovenije u Europskoj uniji. Janša čak tokom svog mandata na čelu vlade imao dobre odnose, izrazito dobre odnose sa mađarskim premijerom Orbanom, ali i sa poljskim kolegom Morawieckim. Koalicija Slobodarskog pokreta, Socijaldemokrata i Levice često je naglašavala da je Slovenija deo jezgre Evrope i da bi trebalo da bude proaktivnija u evropskim institucijama. Naravno, Slovenija u svojoj nacionalnoj skupštini ima odbor za pitanja Evropske unije i taj odbor je, kada je u pitanju budućnost Evropske unije, kako ona treba da izgleda u budućnosti, u jednom delu diskusije se bio fokusirao na koncept diferencirane integracije, odnosno Evrope u više brzina. U celini taj koncept dvostepene ili višeslojne
Evropske unije nije dobio veliku pažnju u Sloveniji, odnosno u njenom odboru, ali kada su raspravljali o tome, sve grupacije su bile složne da videle su Sloveniju kao državu prvog reda, dakle jezgra, i bile su veoma skeptične prema daljem razvoju diferencirane integracije. Odnosno, donekle su se plašile da li će Slovenija ostati u tvrdom jezgru ili će eventualno skliznuti u neki sledeći krug, pa zbog toga im se nije svidela ideja buduće Evrope, eventualne Evrope u više brzina. Poslovna zajednica Slovenije, naravno, ima najdirektnije, najkonkretnije veze sa Evropskom unijom. Slovenija izvozi blizu 2/3 njenog izvoza, dakle ide u zemlje članice Evropske unije. Također i 2/3 uvoza dolazi iz članice Evropske unije. Slovenačke kompanije su prisutne u nizu poslovnih alijansi, što je dovelo do poziva na prilično intenzivne ulaganja u oblasti istraživanja i razvoja. Prema podacima koje nam daje Eurostat i Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj, učešće slovenačkih rashoda u ukupnoj potrošnji za istraživanje i razvoj je među najvišim, odnosno najvećim u Evropskoj uniji. 2019. je iznosio 61%, 20. 49%. Kada je reč o stranim direktnim investicijama, možda sam rekla da ću se vratiti na kraju, 2004. godine je Slovenija imala svega, odnosno manje od 22% učešća stranih direktnih investicija u bruto društvenom proizvodu i samim tim je bila na poslednjem mestu među državama novim državama članicama u tom trenutku. 2021. godine taj udeo stranih direktnih investicija je porastao, ali za 17 godina svega 12%, dakle samo 34%, što je i dalje najniže među novim državama članicama. Tome su doprinijeli mnogi faktori, među njima i vrsta privatizacije koja je sprovedena 90-ih u Sloveniji sa ograničenom ulogom stranog kapitala, ali i ono što sam pomenula ranije kao postupnost, odnosno postepeni pristup ekonomskoj transformaciji, odnosno tranziciji. Takođe, odnos prema stranom vlasništvu je u Sloveniji prilično specifičan u odnosu na druge zemlje centralne i istočne Evrope i čini se da su u tim drugim državama strane direktne investicije mnogo više dobrodošle nego što su u Sloveniji. U slovenačkoj javnoj debati ta retorika oko stranih direktnih investicija često uključuje upućivanje na to da je neophodno da se zaštiti slovenački nacionalni interes. I to je glavni razlog zašto je Slovenija toliko neatraktivna za strane investitore. Rekla sam da su najveći investitori više od 2/3 članice Evropske unije, a ono što je, gde se Slovenija također istakla, jesu njeni naučnici. Dakle, naučnici uspešno sarađuju u raznim programima koje finansira Evropska unija, počev od Horizonta EU-REKI, a poslednjih godina i do ERC grantova. Kada je reč o nevladinim organizacijama slovenačkim, članstvo Slovenije u Evropskoj uniji je promenilo situaciju i u pogledu nevladinih organizacija. U kom smislu? Zbog njihovog relativno velikog broja i široko rasprostranjenih aktivnosti, Slovenija je 2018. godine donela jedan poseban zakon o nevladinim organizacijama koji je posebno precizirao šta se može smatrati nevladinom organizacijom od javnog interesa. One nevladine organizacije koje su od javnog interesa imaju pravo da se prijave za javno finansiranje i pristupe strukturnim fondovima, kao što je Evropski socijalni fond, za podršku organizacijama civilnog društva u partnerstvu sa sličnim organizacijama u drugim državama članicama. Tako da slovenačke nevladine organizacije direktno koriste različite fondove Evropske unije. Za Sloveniju je taj period posle 2004. godine bio veoma optimističan. Samo 2 meseca, kao što smo videli, nakon ulaska Slovenija je već postala deo evropskog deviznog mehanizma, što joj je omogućilo da uvede tako rano euro. Dakle, već, rekli smo, januara 2007. godine, 2009. je teško pogođena ekonomskom krizom i od tada podrška je doživljavala uspone i padove. Te oscilacije u percepciji javnosti tokom godina nisu značajno, videli smo, promenile verovanje Slovenaca u evropske integracije ili mesto Slovenije u Evropskoj uniji. To nam pokazuju ovi relativno visoki procenti koji pokazuju poverenje iz poslednjih nekoliko godina, koji pokazuju poverenje slovenačkih građana ka nastavku i ostanku Slovenije u Evropskoj uniji. Mislim da smo na ovaj način zaokružili i još jednu slučaj još jedne države.
Tako da vam se zahvaljujem na pažnji i najavljujem sledeći put Poljsku. Hvala na pažnji.